1807. rođen je italijanski revolucionar Giuseppe Garibaldi, vođa oslobodilačkog pokreta za ujedinjenje Italije. Pristupio je 1831. godine tajnom društvu Mlada Italija Giuseppea Mancinija. Izveo je 1860. legendarni pohod na Siciliju i sa 1000 crvenog košuljaša oslobodio ostrvo. 7. septembra 1860. godine triumfalno je ušao u Napolj. Pokušao je da oslobodi Rim papske vlasti, ali je oba puta uhapšen. Kasnije se povukao iz politike, nezadovoljen razvojem događaja u Italiji posle ujedinjenja. 1831. umro je u Njujorku američki državnik James Monroe, predsjednik Sjedinjenih Američke Država od 1817. do 1825. jedan od najistaknutijih političara u američkoj istoriji. Dva puta je bio biran za predsjednika Sjedinjenih Američke Država, a njegovim su nastojanjem Sjedinjene Države 1803. godine kupile Luzijanu od Francuske. 1823. proklamovao je čuvenu doktrinu Amerika Amerikancima, koja je odražavala težnju mladih severnoameričkih industrijalaca društvenih slojeva da gospodare tržištima i sirovinskim bazama na američkom kontinentu i da s njega potisnu uticaj evropskih sila. 1848. umro je francuski pesnik, državnik i historičar François René Chateaubriand. Kao sjajan stilista snažno je uticao na francusku književnost. Bio je ambasador i šef diplomatije i iz politike se povukao posle pada kralja Šarla X. 1910. umro je u Milanu italijanski astronom Giovanni Virginio Schiaparelli. Bio je direktor Milanske observatorije, otkrio je kanale na Marsu i asteroid Hesperiju. Proučavao je i vezu između kometa, meteora i meteorskih rojeva i odredio rotaciju Merkura i Venere. 1927. rođena italijanska filmska glumica Gina Lollobrigida, prva velika zvezda italijanske kinematografije posle Drugog svjetskog rata. Filmovi Fantan, Lala, Lepotice noći, Hleb, Ljubav i mašta, Trapez, Solomon i Kraljica od Sabe, Carska Venera, Provincijalka i drugi. 1934. umrla je u Francuskoj poljska naučnica Maria Curie, dobitnica dve Nobelove nagrade. Sa suprugom Pierom Curiem je iz rude urana izdvojila nove elemente, radium i polonium. Prva je žena koja je stekla akademsku titulu Parijske akademije medicine i postala je šef katedre za fiziku na Sorboni. Bila je osnivač i direktor Instituta za radium u Parizu. S Pierom je 1903. podelila Nobelovu nagradu za fiziku, a 1911. sama dobila Nobelovu nagradu za hemiju. Posle Pierove smrti 1906. je otkrila i radioaktivnost torijuma. U čast bračnog para Curie, jedna merna jedinica u fizici je dobila naziv Curie. 1997. američko vasionsko vozilo Pathfinder spušteno na Mars. Vozilo Pathfinder je 1997. godine snabdjelo naučnike s neprocenjivim informacijama o Marsovoj atmosferi i površini.